Koliko je važno slaviti Gospodina. Imamo ovdje naše pjevače, fra Daniela i mlade koji sviraju, pjevaju. I to je jako bitno zapravo da, za nas kršćane da proslavimo Boga. I vidim uvijek kad zborovi pjevaju, naši mladi, uvijek ima promatrača koji gledaju kako oni sviraju, pjevaju. Ali dragi mladi, svi bi svi trebali kao i oni pjevati i svirati. Svaki dan kad bi uzeli gitaru, po sat vremena vježbali, vi bi za pola godine isto se priključili njima, mogli bi svirati i slaviti Gospodina. Zato nemojte biti lijeni u životu, nemojte biti besposleni, jer kažu kad je čovjek besposlen, onda on vrlo lako sagriješi. Kad si lijen, đavao te vrlo brzo okrene. Znači, uključite se u zajednice, svirajte neke instrumente, slavite Gospodina. Jer piše u Svetom pismu, oni koji slave Gospodina, njih će Bog proslaviti. Ako ti Boga slaviš, On će proslaviti tebe. Aleluja. Zašto danas, na primjer, kad su utakmice, dođe Halid Bešić, Dino Merlin, dođe Mitar Mirić, ne znam ni ja, Severina, tu negdje blizu, Sarajevo, Kiseljak, pa to je puno mladi ljudi iz svijeta, puno. Pa 90% vas bi sigurno otišlo. Zašto je to tako? To je tako, braći i sestre, zato što mi u našim crkvama malo slavimo Gospodina. Da mi slavimo Isusa, dižemo ruke, da plješćemo Isusu svim svojim srcem, svojim bićem, onda bi svi došli k nama. Ali budući da mi to ne radimo dovoljno, svijet ode tamo. Zato kaže tamo Isus ovako, potvrda onoga što sam rekao, kad budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. Što to znači? Kad me moj narod bude uzdizao, kad narod bude slavio Isusa Krista, Isus će sve privući k sebi. To znači kad bi mi svi kršćani, evo ovdje barem u Bosni i Hercegovini, svi kršćani, katolici, kad bismo u istinu slavili Gospodina, proslavljali Isusa, svi bi k nama došli, muslimani, i Srbi, i ateisti, oni bi došli isto slaviti. Njih bi Duh Sveti pogurao i oni bi s nama slavili Gospodina. Vidite kolika je odgovornost na nama. Jer Isus kaže, kad budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. Aleluja. I nekad je, braći i sestre, samo dovoljno slaviti Boga. Ne morate ništa moliti, nikakve molitve, nikakve devetnice, ništa pretjerivati u molitvama 20 godina. Ako samo slavite Boga srcem, Bog će vam sve dati. On će ispuniti sve vaše želje i ono što niste tražili, Bog će vam dati. I tako piše u Svetom pismu, kaže slavite Gospodina zato što je silan, što je moćan, što je vječna njegova ljubav. Kada sam imao jednu molitvenu zajednicu, onda smo često išli u šumu slaviti Gospodina. Vikali smo na glas, slavili smo Isusa, nikome nismo smetali. Nismo se sramili slaviti Gospodina. I Bog je otvarao svoja nebesa, izlijevao na nas svoje milosti, svoja ozdravljenja, svoja čudesa. Aleluja.